Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Kroz projekte srednje veličine očekuje se završetak saobraćajnice od magistralnog puta do Vidikovca na Kablaru. U završnoj fazi je izgradnja parkinga u gornjem delu i u narednih nekoliko dana završava se 5 km puta, najavio je Todorović. U narednoj godini još nedostajući 4 km za planirani 250 miliona dinara za ovu namenu. Također je izgradnja samog Vidikovca na samom vrhu Kablara sa pristupnim stazama za te namene 130 miliona dinara i naravno što je veoma važno solarni, odnosno ekološki katamaran koji će moći da prevozi sve turiste i sve zainteresovane našim jezerom. Također i veoma bitno za razvoj i Lučanske strane i Čačanske strane jeste projektno-tehnička dokumentacija i projekat mosta. Ono što je veoma bitno za razvoj Lučanske i Čačanske strane je most preko Zapadne Morave, kao i razvoj saobraćajnice od vrha Ovčar Banje sa izgradnjom paraglajding staze. Ovim mostom opština Lučani dobija mogućnost da razvija turističke sadržaje. Što se grada Čačka tiče, na levoj obali reke Zapadne Morave, gradit ćemo i oko 90 miliona bit će investirano samo u ekologiju, u narednoj godini, dakle 2022. godini, a ono što su u planu veliki kapitalni projekti, pre svega po bilateralnom sporazumu između Republike Srbije i Republike Mađarske, taj bilateralni sporazum, ako se sećate, potpisali su predsednik Srbije Aleksandar Vučić i gospodin Viktor Orban, oko 35 miliona evra za izmuljavanje i čišćenje u potpunosti, čišćenje jezera Međuvrši. Dakle, po tom sporazumu mi smo otišli, rekao bih, korak ispred svih, uradili, završavamo elaborat o proceni uticaja naravno na životnu sredinu i očekujemo da u narednoj godini ovaj ogroman projekat krene sa realizacijom. Naredne nedelje trebalo bi da se raspiše javna nabavka za izgradnju rehabilitacionog centra u Ovčar Banji. Sam projekat, kada se završi, opredelit će oko 5 miliona evra za izgradnju RH centra, naravno i opremanje ovog centra koji je krucijalan za razvoj pre svega banjskog turizma, odnosno zdravstvenog turizma i uopšte lečilišta. Naravno da će se dosta ulagati u sport i rekreaciju. U narednoj godini, po završetku projekta i kanalizacije vodovodne mreže, očekujemo nešto više od 4 miliona evra investiciju u Ovčar Banju. Ono što zaista će grad Čačak i opština Lučani, naravno, svi 5000 hektara. Prilazi manastirima biće uređeni i u toku izgradnja parkinga ispred manastira Blagoveštenje i samo ta investicija iznosi 14 miliona dinara, a za očekivati je da će u naredne dve godine preko 55 miliona evra biti uloženo u projekte, zaključuje Todorović. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su dva pacijenta. Borbu sa koronom izgubili su muškarci iz Čačka i Ivanjice starosti 83 i 79 godina. U četvrtom talasu korona zaraze od sredine jula do danas preminulo je 111 pacijenata iz Moravičkog okruga, 81 iz Čačka, 20 iz Ivanjice, 9 iz Lučana i 1 iz Gornjeg Milanovca. Na svim COVID odeljenjima opšte bolnice Čačak trenutno je hospitalizovano 139 pacijenata, 5 manje nego juče. U respiratornom centru smešteno je 17 pacijenata, od toga je jedan pacijent na respiratoru. U protekla 24 sata bio je prijem 13 pacijenata i otpust 16 pacijenata. Hospitalizovana su dva COVID pozitivna deteta na pedijatriji, jedna COVID pozitivna trudnica na ginekologiji, a tri osobe sa povredama su u izolaciji na odeljenju hirurgije. U poslednja 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 162 pregleda, od čega 95 prvih. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Čačak, u Moravičkom okrugu evidentirano je ukupno 189 novozaraženih virusom korona od 568 testiranih uzoraka.
Od 335 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 106, iz Gornjeg Milanovca od 103 uzorka pozitivnih je 35, iz Lučana od 48 uzoraka pozitivnih je 29 i iz Ivanjice od 82 uzorka pozitivnih je 19. U Čačku je 13. oktobra vakcinisano 344 lica, od toga je 42 primilo prvu dozu, 55 je revakcinisano, a 247 lica primilo je treću dozu vakcine. Ovakvi prizori na Ljubičkeju uskoro bi trebalo da postanu ružna prošlost koja se više neće ponoviti, jer će za oko mjesec dana biti završen projekat postavljanja podzemnih kontejnera. Stanovnici ovog velikog gradskog naselja nepodeljeni su u oceni da će novi način odlaganja smeća značajno uticati na zaštitu životne sredine i unapređenje reciklaže. Ovaj kej je velik, ima dosta zgrada i dosta stanovnika, a mali su kontejneri i uvek preliva preko tih kontejnera na smeće i ima samo i će da se razvrsta smeće, suvi otpad i ovaj vlažni. Ovde uvek papiri, uvek se baca, ali sad će mnogo značljiv, najverovatnije će svi biti savjesni da bacaju gde treba. Sve što se uradi u korist građana, to je dobro. Same građane treba sad da vode računak, da koriste to, da tu odlažu smeće, da ne bacaju po ulici, nego normalno da se ponašaju i da čuvaju i grad i ekološku okolinu i sve. Po dva podzemna kontejnera, jedan za suvi, a drugi za mokri otpad, postavljaju se na 12 lokacija u Kničaninovoj, ulici Danice Marković, uglu Ciglatske i Prištinske, gde će biti ugrađena 4 podzemna kontejnera zbog očekivano veće količine smeća. Potpuno ćemo izbaciti, to je bio, da kažem, uslovno pilot projekat za Ljubičkej, to je u toku, bit će najdalje mjesec dana završeno, sve možda i do kraja oktobra. Znači 24 nova kontejnera i sad vidite situaciju, kad izbacite kontejner od kubik i 10, a ubacite podzemni od 3 kubika, to je puta 3 kapacitet. Grad Čačak je iz ekološkog budžeta za 24 podzemna kontejnera za Ljubičkej izdvojio 12 miliona 854 hiljade dinara. Kej će biti bogatiji za 24 podzemna kontejnera, što je zaista prava stvar i mislim da će to u mnogome razrešiti i vizualni efekat, a i bit će pojačana, da kažemo, pojačan kapacitet gde građani mogu da odlažu smeće. Nisu na više tamo potrebni oni iskrivljeni nadzemni kontejneri koji ruže sliku tih ulica. Uži centar Čačka gotovo je pokriven podzemnim kontejnerima, a sa 24 na Ljubičkeju bit će ih ukupno na području grada 61. Postavit ćemo jedan u dvorištu muzeja i jedan pred mesnom zajednicom park. Znači, ove godine 28 podzemnih kontejnera. Svaki košta 3000 evra, pogledajte koliko je to skupa priča. Prema rečima Domanovića, plan je da se sledeće godine podzemni kontejneri postave i o naselju Alvađenica. Profesor Srećko Stopić preneo je svoje iskustvo sa Tehničkog univerziteta u Ahenu, koji je jedan od 5 vodećih univerziteta u Nemačkoj. Profesor Stopić predstavio je sintezu i primjenu nanoprahova u tehnici, odnosno sitnih čestica, golom oku nevidljivih, ali koje imaju izuzetno dejstvo. Nanočestice zlata mogu da se koriste da uništavaju obolele ćelije od raka. Nanočestice bakra se koriste protiv bakterija. Nanočestice srebra se nalaze u našim majicama, one se kupljaju, znači, taj znoj. Činjenica je da te čestice su vrlo sitne, znači, za primjenu ne treba ih puno i njihova primjena je sve veća i veća. Ovakvi skupovi su jako bitni ne samo zbog univerziteta i radnika, već i zbog svih onih koji se bave proizvodnim mašinstvom. Proizvodno mašinstvo ima veliku tradiciju i to je naravno najstarija grana mašinske industrije i to je nešto što je praktično predstavlja i integraciju akademskih i industrijskih ljudi koji rade u saradnji za proizvodnju i za praktično bavljanje proizvodnim mašinstvom, a to je nešto što opet treba da bude i ostane tradicionalno ovde na našem univerzitetu razvijeno.
Skupu je prisustvovao i pomoćnik ministra privrede u Vladi Republike Srbije Miodrag Duganđija, koji sa akademskom zajednicom čini sve napore da stvori jedan privredni ambijent u kome će nove tehnologije moći da se razvijaju. Najbitnije je da je u tom akcionom planu postavljen jedan poseban cilj, digitalizacija kao osnova za unapređenje poslovnih procesa i poslovnih modela. Tako da će to biti na osnovu sprovođenje tog akcionog plana će biti u naredne dve godine. Kroz ovakve aktivnosti ministarstvo zaista želi da promoviše tu saradnju i sinergiju između s jedne strane vladinih mera, a sa druge strane industrijskih i poslovnih aktivnosti. Ovo je jedna od najstarijih manifestacija u Srbiji koja datira iz daleke 1965. godine, a Čačak je po treći put bio domaćin. Tokom rada današnjeg skupa održan je i okrugli sto o pitanjima obrazovanja u oblasti proizvodnog mašinstva. Tokom sajma roditeljstva, roditelji i deca, naročito iz osetljivih društvenih grupa, kao i porodice čija deca nisu uključena u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja, moći će da na jednom mestu dobiju sve informacije o svojim pravima, kao i o uslugama koje pružaju lokalne ustanove i institucije. Sajam roditeljstva ima za cilj da unapredi komunikaciju sa porodicama i doprinese razvoju svesti o značaju rane inkluzije i ranog uključivanja dece u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Tokom sajma roditeljstva porodice sa malom decom, naročito porodice iz osetljivih društvenih grupa, kao i porodice čija deca nisu uključena u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja, će imati priliku da na jednom mestu neposredno dobiju sve informacije o svojim pravima kao i o uslugama koje pružaju lokalne institucije. Takođe, roditelji će moći da kroz različite edukativne i interaktivne radionice saznaju kako da unaprede svoje roditeljske veštine, zašto je vrtić dobro okruženje za odrastanje njihove dece, kao i da učestvuju u kreativnim istraživačkim sportskim radionicama i brojnim drugim aktivnostima. Ciljevi ovog projekta su jačanje, informisanje na prvom mestu roditelja o njihovim pravima i mogućnostima podrške na lokalu, jačanje roditeljskih kompetencija i osnaživanje porodica sa malom decom, značaj uključivanja dece u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja, ali isto tako jedan od značajnih zadataka je svakako jačanje svesti kod lokalnog stanovništva o značaju rane inkluzije. Sajam roditeljstva realizuje se u sklopu projekta inkluzivnog predškolskog vaspitanja i obrazovanja Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja uz podršku Svetske banke i unapređuje dostupnost, kvalitet i uslove predškolskog vaspitanja i obrazovanja za svu decu. Mi smo sa našim ustanovama i institucijama napravili jedan ozbiljan tim sa željom da prezentujemo sve ono što grad Čačak nudi za naše najmlađe sugrađane, za njihove roditelje i da u jednoj interaktivnoj komunikaciji, u razgovoru sa zaposlenima iz svih tih ustanova i institucija, ljudi vide šta su njihovi programi, koji su njihovi projekti, kakva su njihova prava, mogućnosti za koje možda ne znaju, da se dodatno informišu. Na sajmu roditeljstva će biti 10 partnera i 12 punktova. Predškolska ustanova Radost će imati 4 punkta, po 1 Umetnička galerija Nadežda Petrović, Centar za socijalni rad, Dom zdravlja, Zavod za javno zdravlje, Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis, Muzička škola dr. Vojislav Vučković, Škola za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar i UNICEF. Podsjetimo, u sklopu projekta inkluzivnog predškolskog vaspitanja i obrazovanja resornog ministarstva, Čačak je jedna od 34 lokalne samouprave koja je dobila sredstva za adaptaciju i rekonstrukciju jedne vaspitne sobe u vrtiću Bambi, gde je formirana mešovita grupa od 24 dece. Također, kroz ovaj projekat u saradnji sa Fondacijom Novak Đoković izgradit će se vrtić za 120 mališana u Zavlaću. Policija u Kraljevu uhapsila je VN 18 godina iz tog grada zbog sumnje da je ubio ženu staru 67 godina, saopštila je danas Policijska uprava Kraljevo. On se sumnjiči da je u porodičnoj kući u okolini Kraljeva sekirom zadao više udaraca ženi koja je preminula na licu mesta. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu, navodi se u saopštenju. We'll be right back.
Izdavačka kuća Pčelica, uprkos otkazanom Međunarodnom beogradskom sajmu knjiga zbog nepovoljne epidemiološke situacije, nastavlja sajamsku tradiciju koja se u našoj zemlji povezuje sa drugom polovinom oktobra. Zbog toga se sajam seli na internet, a Pčelica organizuje svoj online sajam knjiga koji će trajati od 15. do 31. oktobra. Ovaj čačanski izdavač omogućio je svojim sugrađanima kupovinu po sajamskim cenama i u svojoj knjižari Pčelica. U sajamskim danima pripremili smo brojna iznenađenja, nove i stare, dobro poznate naslove, video prezentacije autora i specijalne sajamske popuste do 70% poručuju iz Pčelice. Za razliku od pravog sajma knjiga koji ima svoje radno vreme, iz Pčelice napominju da je sajam na internetu dostupan 24 časa dnevno, a kupovina je potpuno bezbedna i laka. Pčelica svojim sajamskim aktivnostima na internetu nastoji da i u ovim izmenjenim okolnostima popularizuje knjigu i učini je dostupnom svoj deci. U Srbiji sutra ujutru na severu ponegde magla i slab prizemni mraz, a tokom dana umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom ili pljuskom, na planinama sa susnežicom i snegom. Vetar slab i umeren, severni, severoistočni. Jutarnja temperatura od 0 do 7, najviša od 7 do 12 stepeni. U subotu umereno do potpuno oblačno, na severu suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom i pljuskovima, na visokim planinama sa snegom. U nedelju malo toplije, uz prestanak padavina i postepeno razvedravanje. U ponedeljak promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a zatim pretežno sunčano, ujutru mestimično sa maglom, tokom dana toplije sa temperaturom oko proseka za ovaj period godine od 16 do 23 stepena. Biometeorološka situacija će izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Kod meteoropata su očekivani reumatski bolovi i neraspoloženje. Neću više da igram sama. Neću više da vrtim sam. Neću više da budem sam. Neću više da sviram sam. Da budemo ponovo zajedni. Vakciniši se. Ujedinjeni festivali Srbije. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata, po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59380 i 061 110 0205. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na delu. Ovo su četiri zida. Dodajte zavese, tepih i slično, ipak oni ostaju samo četiri zida. Ali kada dodate Simpo nameštaj, ta četiri zida postaju dom. Ovoj slici nedostajete vi, da ovde stvarate najlepše uspomene. Dobrodošli u svoj novi dom. Simpo. Simpo.